Novinarstvo nije jeftino. Mediji se finansiraju na tri načina. Javni emiteri novac uglavnom dobijaju od naknada za licence koje redovno plaćate. Privatni mediji pak prodajom oglasnog prostora i sadržaja. Neprofitni mediji se finansiraju uglavnom od donacija. Važno je da znate ko finansira mediji od koga dobijate informacije, jer finansijeri mogu da utiču na uređivačku politiku.